Mnogo je načina se proslavi današnji praznik. Gospodine Hristos Vaskrse. Vajšno Vaskrs. Kako vi danas obeležavate ovaj svečani dan? Ja obeležavam kao i sav narod ovdje koji živi u Petrovcu na Mlavi. To je skromno što imamo, mi se nećemo žaliti, a što nemamo, nećemo kukati. Tako da, prijatan ručak svima u našoj opštini Petrovcu na Mlavi. I koja je poruka svima nama za današnji dan? Poruka je svima nama da budemo živi i zdravi, svi, pa zajedno i ja sa vama, i da jedemo domaću hranu, to je trajno, bez ikakve soja, nitrita, dulje ćemo živjeti, ja vam to garantujem. Svim našim potrošačima Delta Market želi srećne uskrsne praznike. Hristos Vaskrs! Svim građanima opštine Petrovac na Mlavi, Braničevskog okruga i Srbije, srećan Vaskrs, Hristos Vaskrse, živi bili zdravi, srećni, veseli. Ništa ovako, da im poželim sve najbolje, ovaj veliki praznik, hrišćanski, pravoslavni. Svim građanima Petrovca na Mlavi, srećan Uskrs, želi Kastrup Mega Viva, Hristos Vaskrese. Svim građanima opštine Petrovac na Mlavi želim srećan praznik, Hristos Vaskrs. Svim građanima opštine Petrovac na Mlavi želim da čestitam najveći hrišćanski praznik, Vaskrs, sa vaskršnjim pozdravom, Hristos Vaskrse.